ono što posebno nas raduje, to je da naš takmičar i reprezentativac, evropski i svetski prvak Slobodan Bitović, koji je kao evropski prvak prvi izborio normu od 8 takmičara u kategoriji, jer domaćin ima pravo za jednog, šestorica prvo plasirana sa evropskog prvenstva i jedna wild karta, on je prvi izborio i nalazi se među 132 sportista koji putuju u Azerbejdžan na prve evropske olimpijske igre. Na evropskim olimpijskim igrama od 20 sportova, 18 su olimpijski, karate među dva neolimpijska sporta i to je za nas pre svega poseban imperativ i posebna čast da se prvi put nalazimo na jednom ovakvom takmičenju. Naše ambicije su objektivne što se tiče Bitovića, dosta smo se dobro pripremali, odmah nismo stali posle evropskog prvenstva i praktično ovo će biti posljednje takmičenje u ovoj polusezoni i ove naše očekivanja, moram još jedno kažem, su objektivna, a njegove šanse su realne. Ono što nas interesuje je osvajanje jedne od medalja i uopšte i kao klub i kao Karate Federaciju Srbije. Osim njega imamo još dve norme samo u borbama. U katama nismo uspeli da dobijemo norme. To je Marko Antić u kategoriji do 60 kg i takmičarka Branka Aranđelović u kategoriji do 55 kg. Putujemo 9., 13. i 14. im je takmičenje i imamo dovoljno vremena da se adaptiraju sportisti i praktično da spremni uđemo u ovo takmičenje.